Usvajanje lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost jedan je od prvih ciljeva novog saziva Komisije za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti grada Pirota. Ovaj strateški dokument obuhvatiće delovanje tokom predstojeće 4 ili 5 godina i to u nekoliko oblasti. Su žene u javnom i političkom životu i mi to jesmo stavili kao cilj i preporuku da uključimo što više žena na nivou mesnih zajednica jer tu nam jeste problem i mali je broj žena. Recimo, primjer dobre prakse je mesna zajednica Temska u kojoj je više žena od muškaraca, koje su osnažene preko lokalne nevladine organizacije. Trebalo bi više raditi na udruživanju žena, jer kad se žene udružuju, onda su i jače, razmenjuju informacije i iskustva u vidu zadruga, nevladinih organizacija, klubova. Zatim, jedna od oblasti delovanja jeste svakako ekonomsko osnaživanje žena. Mi znamo da je problem nezaposlenosti veliki i u našem gradu i da većina nezaposlenih jesu upravo žene. Tu je cilj da prosto vidimo kako možemo da olakšamo ženama da što pre dođu do posla, da krenu sa nekim svojim biznisom. Plan će biti i osnova za konkurisanje za sredstva iz različitih programa. Usvajanje očekuje u septembru, a najkasnije do kraja godine. Pre toga, dodaje Dimitrijevićeva, bit će i javni uvid u ovaj dokument. Na državnom nivou u toku je procedura usvajanja nacrta zakona o rodnoj ravnopravnosti. Pomaka u ovoj oblasti ima, kaže Dimitrijevićeva. To se puno promenilo i na nivou države, a takođe i na lokalnom nivou, prosto što se tiče žena i njihovog učešća u političkom životu, tu je postojala kvota koja je ispoštovana, tako da što se toga tiče, mi možemo da budemo zadovoljni na nivou naše lokalne samouprave, odnosno grada Pirota. Nacrt zakona o rodnoj ravnopravnosti koji je trenutno na javnoj raspravi, on se ne bavi pravima žena. U stvari je to zakon o jednakim mogućnostima, jednakim uslovima za rad, za život, praktično za sve građane i građanke. Tako da to samo treba implementirati i više voditi računa o zastupljenosti žena. Komisija će raditi na pružanju podrške ženama, ali i drugim osetljivim grupama stanovništva. U ovoj komisiji je 18 članova, 16 žena i 2 muškarca, predstavnici svih sfera društvenog života.